a u Njemačkoj je PDV niži za 6%, a istodobno su u toj Njemačkoj plaće višestruko veće. Zašto? Reći ću vam zašto. Zato što njemačko ministarstvo financija radi po zakonu i radi za svoje građane, a hrvatsko ministarstvo financija kradete, vi kradete i skrivate krađu. Eto, vrlo jednostavno, jer netko mora platiti korupciju, a po vama su to hrvatski građani. Kolegice, sada dobivate i treću opomenu, više ne možete sudjelovati danas u raspravi po ovoj točci. Vi imate problem zato što ste vi u kriminalu, gospodine Jandrokoviću, to je vaš problem. Vi ste iznosili crne novce Ive Sanadera iz Hrvatske u torbama diplomatske pošte. Zato ste nervozni. Ovako, kolegice Vidović Krišto, ponavljate te optužbe stalno. Da je to istina što govorite i ako imate bilo kakve argumente, izvolite prijaviti to DORH-u. U protivnom ću vam reći ono što jeste da ste klevetnica, Prijavite me za klevetu vašem DORH-u. I neću dalje više s vama uopće polemizirati. Neću ja vas prijavljivati, nego vi mene prijavite. Pa ćete onda vidjeti šta će se dogoditi. Vašem korumpiranom pravosuđu koje vas štiti. Pa bili biste u zatvoru da ga niste korumpirali i blokirali. Kolegice Vidović Krišto, sada vas isključujem iz rada današnjeg Sabora i morate napustiti sabornicu.